battaglia riusciva per il più come quella del leone e della zenzala, che per molto che egli si dimeni, con denti, con le zampe e con la coda, rare volte la coglie. Ed ella, di continuo zuffolandogli intorno le orecchie, lo inquieta e irrita. Sen je u 16. stoljeću bio na neuralgičnoj točki međunarodnih odnosa. Na njegovim nejakim leđima prožimali su se apetiti supersila. Stoga je metafora nadbiskupa Minuća o lavu koji pokušava zgrabiti komarca ne samo duhovita, nego i točan opis ondašnjih okolnosti. No na komarca nije navaljivao samo jedan lav, nego cijeli zvjerinjak. Venecija, središte Republike Svetoga Marka. Nazivali su je i Serenissima, presvjetla, kraljica Jadrana, grad svjetlosti, la dominante, dominantna. Mali, ali teško zaboravljiv dio prošlosti ovoga važnoga grada, čiji je utjecaj na europsku povijest i kulturu nemjerljiv, pripada i Senju i njegovim uskocima. Uskočki prepadi nisu bili samo protuosmanski. U kolektivnom sjećanju Hrvata, Senjani su zapamćeni kao dovitljivi borci protiv mletačke prevlasti nad Jadranskim morem, čak i više nego kao borci protiv Turaka. L'Adriatico era veramente il mare di Venezia. Nell'età moderna il Mediterraneo si divide in tre parti. La parte di Ponente, dove c'era la Spagna che aveva anche l'Italia meridionale e Genova, la parte di Levante che c'è l'impero ottomano e il terzo elemento è l'Adriatico, che è un mare di Venezia. Neizrecivo bogatstvo Venecije temeljilo se uglavnom na trgovini robom s istoka, a ta je trgovina ovisila prije svega o sposobnosti povezivanja golemih i vrlo udaljenih mletačkih pomorskih posjeda. U tome joj je najveći suparnik, a u gotovo jednakoj mjeri i saveznik, bilo upravo Osmansko carstvo. La Repubblica di Venezia costruisce il proprio stato del mare
lungo le coste dell'Adriatico orientale. L'Adriatico è il Golfo di Venezia e l'Adriatico orientale, dunque soprattutto l'Istria e la Dalmazia, sono l'asse praticamente su cui si sviluppa quello che qualcuno dice impero marittimo veneziano, ma comunque è lo stato del mare. Stoga je za Veneciju životno važno bilo održavanje krhke ravnoteže neprijateljstva i suradnje s Osmanlijama. Senjani im u tome nimalo nisu bili od pomoći. Les Vénitiens disent qu'ils sont aussi de bons chrétiens, donc ils ne peuvent pas trop montrer leur amitié avec les Turcs. Mais en même temps, ils ont besoin du commerce avec les Turcs puisque c'est le fondement de leur puissance. Ils ont créé une économie à l'échelle du monde finalement et ils ont besoin de bonnes relations commerciales dans les villes tout autour de la Méditerranée orientale. I veneziani alternavano dei periodi nei quali, dei periodi di pace con l'impero ottomano a dei periodi di dure guerre. Questi periodi di pace portavano a dei floridi commerci. Gli uscocchi di Segna invece si consideravano permanentemente in guerra contro il nemico ottomano, dal quale erano stati estromessi dalle proprie terre. E pertanto attaccavano anche il naviglio commerciale, in particolare il naviglio commerciale veneziano. Senjani su, kako se 16. stoljeće približavalo kraju, sve češće zlostavljali mletačke podanike u Dalmaciji. Pljačkali su mletačke trgovačke brodove kad god bi im se pružila prilika. U očima uskoka, Mlečani su bili prijezira vrijedni izdajnici kršćanske ideje svetoga rata protiv muslimana. C'è questo elemento della guerra contro l'infedele. Venezia è in pace con il turco dal 1563, quindi è una cosa inconcepibile per gli uscocchi che lottano contro l'infedele. Se sei amico dell'infedele sei anche nostro nemico. S istočne strane geopolitičke šahovske ploče stajalo je Osmansko carstvo. Spektakularan uspjeh i brzina osmanskih osvajanja potpuno su paralizirali jugoistočnu i srednju Europu. Sam spomen Osmanskog carstva na zapadu je izazivao paničan strah, i to ne samo zbog osmanske vojne nadmoći, nego i vjerskih predrasuda. Senjski uskoci odličan su primjer za proučavanje ovog fenomena, ratovanja u ime vjere. The Ottomans described them as warlike infidels, etc. But in a sense, I think looking at it as a holy war doesn't actually explain the complex pattern you had in front of you. So if you look at the relationships across the Mediterranean diplomatically, everyone really was thinking about their own interests, which didn't necessarily have anything to do with religion. Osmanlije su opisivani kao velika prijetnja kršćanstvu i njegovim temeljnim vrijednostima. Pape su pozivali na križarski rat, propovjednici su s oltara grmjeli o Antikristu s istoka. Da je bila riječ o ciljanoj propagandi, možemo iščitati iz obilja povijesnih dokumenata, koji nedvojbeno pokazuju da su Osmanlije bili vjerski mnogo tolerantniji od kršćanskih zapadnih zemalja. Religija je tada, ni prvi ni posljednji put, poslužila kao izgovor za nešto sasvim drugo. In the modern world, we are at the moment going through a period of great fixation on religion, and that is inclined to be thrown back and colour the way we look at the world of the 16th century, whereas actually perhaps we need to put the rhetoric aside, because the rhetoric was always useful and would always be applied, but what actually lay underneath it was much more pragmatic, much more to do with making money, living, surviving, rather than religion. Pragmatična savezništva Mlečana i Osmanlija doista pokazuju da religija nije bila predmet središnjeg interesa.
Jednako tako, uskočki sukobi i s jednima i s drugima dokazuju da su se Senjani, koliko god mnogi među njima bili istinski uvjereni u svoje križarsko poslanje, vjerskim ratom koristili kao skretnicom s glavnih tema, a to su bile geopolitika i ekonomija. Senjani su, kao i u slučaju Venecije, prema Osmanlijama pokazali nesvakidašnji talent za iritiranje jačega od sebe. Kroz desetljeća revnih pohoda na osmanska područja uspjeli su postići da i sultan na posljedku izgubi strpljenje. You get a lot of information, particularly from the Mühime defterleri, which is these are the instructions that are sent from Istanbul out to the provinces. The Uskoks don't come out very well in these reports. They regarded them as warlike infidels, bandits, thieves. Seng was the castle of the House of War. And all the instructions that come through really are very much focused on the damage that the Uzkoks were doing and the danger that they were posing. So the Ottoman concern was always irritation and annoyance, and they regarded them as disruptive and, as I say, bandits, eşkıya. Not a positive impression. I tako dolazimo do treće zvijeri u ovom povijesnom zvjerinjaku. Ovo je carska kripta, smještena ispod Kapucinske crkve u Beču. U njoj počivaju članovi obitelji Habsburg, koja je u 16. stoljeću svoju moć kapilarno proširila po cijeloj Europi. Njezini su pripadnici vladali prostorima od Španjolske na zapadu do granica s Osmanskim carstvom na istoku. Habsburška monarhija bila je manje-više neprestano u sukobima i s Venecijom i s Osmanskim carstvom. Senjski uskoci, kojima su nominalno gospodarili, bili su jeftino i učinkovito oružje protiv oba neprijatelja. Die Festung Sen hatte deswegen auch eine große Bedeutung, weil sie sehr günstig gelegen ist. Und zwar, sie war in einer kleinen Inselwelt versteckt praktisch und ermöglichte selbstverständlich, das wird sich dann später bei einer anderen Frage noch weisen, und zwar bei Rijeka oder Reka hat sie es ermöglicht, dass man von Sen aus viel leichter die Waren dorthin verbracht hat, als zum Beispiel in den anderen habsburgischen Hafen nach Triest. Das heißt, Sen ist sehr günstig gelegen, und zwar auf dem Mittelweg an der Adria. Und man konnte von dort aus sehr gut alles beobachten, also für die Habsburger war das eine sehr wichtige Sache. Tvrđava Nehaj, remek dijelo fortifikacijske arhitekture, simbol je habsburške obnove Senja. No, unatoč ulaganjima u obrambeno ojačavanje grada, Habsburgovci su poprilično podbacili u financiranju uskoka kao redovite vojske. Man würde fast so sagen, zwischen Graz und Sen war ein langer Weg und auf diesem Weg von Graz nach Sen hat sich das Geld einfach verflüchtigt. Man kann es nicht anders benennen. Das Geld ist praktisch nie in der Form bei den Menschen angekommen, wie sie es erwartet hätten. Štednja na uskočkim plaćama zasigurno je ugradila poneki kamenčić i u ovo velebno zdanje, bečki dvorac Schönbrunn, poslije carsko sjedište Habsburgovaca. Potkraj 16. stoljeća uskoci su u nekoliko navrata prešli mjeru napada na Veneciju, a koju su Habsburgovci mogli tolerirati. Diplomatski pritisak Mlečana pa i Osmanlija na Beč postajao je neizdrživ. Habsburgovci su morali upravljati diplomatskim ratom na dvije fronte.
verwickelt, auf der einen Seite mit den Osmanen und auf der anderen Seite drohte ihnen an der Adria mit den Venezianern ein weiterer Krieg. Das war so eine schwierige Lage. Und deswegen versucht man so eine Art Appeasement-Politik. Sve je bilo spremno za završnicu igre među zvijerima, u kojoj se od početka znalo tko mora izvući deblji kraj. Komarac, naravno. Očekivano, počelo je s Venecijom. Iz mletačkih arhiva čitamo da su Senjani postajali sve drskiji. Uskočki pohodi protiv Mlečana potpuno su izmaknuli nadzoru Habsburgovaca, nakon što je Klis 1596. ponovno pao u osmanske ruke. Za taj neuspjeh Senjani su optužili Veneciju. Kap koja je prelila čašu bijesa Senjana bilo je pogubljenje nekoliko uskočkih vođa i bahato izlaganje njihovih glava u Veneciji. Uskoci su svoju osvetničku misiju usmjerili na najbližu i najpogodniju metu, mletačku Istru. Istra je bila vrlo važan dio mletačke strategije okrupnjavanja kopnenih posjeda. Državi koja je moć temeljila na pomorskoj prevlasti, čvrsto tlo bilo je logistički ključno. Prije svega zbog drva od kojega su gradili svoje brodove. Prepadi na mletačke posjede u Istri bili su, kako se 16. stoljeće približavalo kraju, sve češći i smjeliji. Senjani pritom nisu uvijek bili uspješni. Primjerice, prilikom velikog napada na Labin doživjeli su težak poraz. No te 1597. Uskoci su krenuli u osvetnički pohod dotad neviđenih razmjera. Meta je ponovno bila mletačka Istra, točnije grad Rovinj. U velikom tjednu uskoci su pod okriljem noći s više od 500 vojnika doplovili do Rovinja. To je najveći zabilježeni uskočki pohod. Iako su Senjani i prije pljačkali mletačke posjede i brodove, ta akcija bila je neuobičajeno masovna i neobično ispunjena bijesom. Ta kataklizmička osvetnička akcija bila je dotad neviđena u povijesti odnosa Venecije i Senja. Uskoci su temeljito opljačkali Rovinjsku luku, odnijevši plijen u vrijednosti od 400.000 škuda, što bi, preračunato u današnje vrijednosti, iznosilo oko 10 milijuna eura. Pohvatali su i veći broj mletačkih građana i odveli ih sa sobom kao robove. Na povratku prema Senju zastali su u Puli, te u znak osvete, prijezira i poniženja mletačkog glava zaplesali na glavnom gradskom trgu. Nemoćni mletački građani mogli su ih samo gledati.
Rovinjska epizoda zapravo je početak kraja senjskih uskoka. Nakon tog pohoda, neprijateljstvo Venecije i Senja preraslo je u nepomirljivu mržnju. Republika Svetog Marka reagirala je nemilosrdno. Nakon 1597. Mlečani počinju dugotrajne i iscrpljujuće blokade Senja. Budući da je Senj bio prilično dobro utvrđen, naoružane mletačke galije mogle su samo neprekidno krstariti morem ispred grada, ne dopuštajući uskočkim lađama plovidbu, bušeći tako grad koji je živio uglavnom od pljačke. S druge strane, Habsburgovci će shvatiti da je njihova mogućnost kontrole neobuzdanih gusara sve manja. Venecija će sve češće i oštrije tražiti od Beča da trajno riješi problem uskoka. Obruč oko Senja nepovratno se steže. Tvrdoglavi odmetnici počinju gubiti rat za preživljavanje. Les Vénitiens sont amenés à dire qu'ils sont très cruels, qu'ils commettent des actes très graves, qu'ils sont sanguinaires, pour justifier justement leur demande. Et ces demandes, ils les font du côté de la maison d'Autriche. Ils demandent à la puissance impériale, puis ensuite à Ferdinand de Styrie, de rétablir l'ordre, de ne pas tolérer finalement des brigands sur son territoire. Nakon osvetničkog pohoda 1597. uskoci Habsburgovcima postaju nepodnošljiv problem. Stoga su u štajerskom nadvojvodi, po čiju je neposrednu vlast spadao Senj, dali zadatak da ga riješi. Uvidjevši da su Senjani potpuno izmaknuli nadzoru, 1600. dvorsko vijeće u Gracu poslalo je kao povjerenika u Senj rigoroznog činovnika Josipa Rabatu. Rabata je poslan kako bi potpuno reorganizirao uskočku zajednicu u Senju. Čim je došao u Senj, donio je i proveo niz, pokazat će se, samoubilačkih odluka. Prvo je uskocima zabranio plovidbu izvan Senjskog kanala. Zatim im je počeo oduzimati opljačkani plijen, surađujući pritom s Mlečanima. Naposljetku je, očito ne shvaćajući kamo je i među koga došao, udario po samim uskočkim vođama. Rabata je dao uhititi uskočke vođe Jurija Maslardu, Marka Margitića i Martina Posedarskog. Maslarda je ubijen prilikom pokušaja bijega iz zatvora, a Rabata je Margitića i Posedarskog dao smaknuti nakon prijekog suda. Zatim je njihova tijela objesio na prozore iznad središnjega gradskog trga.
No kad je Rabata strpao u zatvor omiljenoga uskočkog vođu Jurišu Hajduka, prelila se čaša strpljenja. Nastupila je otvorena pobuna. Rabata je počinio kobnu pogrešku. Podcijenio je ponos, tvrdoglavost, a nadasve snagu kodeksa časti Senjana. Nije se obazirao na činjenicu da se vođom uskoka moglo postati isključivo vlastitim zaslugama i hrabrošću na bojnom polju. Rabata je skupo platio svoju bahatost. Senjani su ga ubili, iživljavajući se nad njegovim tijelom. Zvjerstva koja su uskoci počinili nad Rabatinim lešom dobila su maštovite verzije u pričama koje su se širile Europom. Ova onodobna grafika pokazuje posvuda rašireno uvjerenje da su Senjani pili krv ubijenog Rabate. Pa iako su nakon Rabatine pogibije odlučili ne reagirati, Habsburgovci su nastavili slabjeti svoju potporu Senju. Vrijeme Svetog rata počelo se povlačiti pred vremenom diplomacije. Senj u toj igri moćnika nije imao nikakvih izgleda. The Habsburgs had found the Uskoks useful as long as they fought against the Turk and as long as they didn't cause the Habsburgs too much expense. All this changed, however, in 1606, when a peace was reached with the Ottoman Empire. This meant that Uskok raiding was now not only not useful, but an active embarrassment to the Habsburgs. Iz godine u godinu, Habsburzi su sve više popuštali mletačkim zahtjevima. Podzemnim igrama posijali su razdor među uskocima. Utjecaj uskočkih vođa je kopnio. Godine 1612. nakon namještenog suđenja, pogubljen je legendarni uskočki vojvoda Ivan Vlatković. Negdje u to vrijeme datira i vijest o ubijenom uskočkom vođi, kojega izvori nazivaju Purisa. Iako nemamo izravnih dokaza, najvjerojatnije je riječ o Juriši Hajduku. Kraj gusarskog gnijezda bio je blizu. Il problema rappresentato dagli Uscocchi sfociò in una guerra, la guerra di Gradisca. Gradisca è il nome della fortezza posta a ridosso dei possedimenti del confine tra la Repubblica di Venezia e i possedimenti italiani dell'Arciduca d'Austria. Dakle, rat za Gradišku
ili uskočki rat kako se naziva, koji je zapravo izbio iz dva razloga. Jedno je bilo pokušaj Venecije da osvoji utvrdu Gradišku, a drugo je bilo njihovo nastojanje da eliminiraju Uskoka i Senja. Uključuje ne samo Veneciju i Habsburge, nego uključuje i druge sile. Venecija je novačila vojnike u Nizozemskoj i u Engleskoj, tako da su i te zemlje bile uključene. To je pak izazvalo reakciju katoličkih zemalja jer su ovi nizozemski vojnici bili kalvinisti, pa se onda tu uključilo Napoljsko kraljevstvo koje je nastojalo suzbiti Veneciju na Jadranu. Rat između Venecije i Habsburške monarhije počeo je 1615. No, bez obzira na međunarodni karakter rata, vojni sukobi događali su se uglavnom u Mletačkoj Istri. Od samog ratnog tijeka za Senj su mnogo važnije posljedice njegova završetka. There had been attempts to deal with what was perceived as this problem of piracy before, including the notion of resettling the Uskoks, but it had never really been in the interest of the Habsburgs to do this. By 1617 and certainly into 1618, the situation is very different. Godine 1617. Ovdje, u Madridu, sklopljen je mir, kojim je završen taj vrlo opasni rat, koji je, pokazat će se, bio uvod u destruktivni opći sukob, 30-godišnji rat. Madridski mir ratificiran je nakon godinu dana u Parizu, stoga se često naziva i Pariškim sporazumom. Madridski mir jedan je od najvažnijih dokumenata za povijest Senja. Tim sporazumom Habsburgovci su se, na izričit zahtjev Venecije, obvezali riješiti senjsko pitanje. When we look at the conclusion of the conflict, the key thing there is less that the Treaty of Madrid actually has direct sort of geostrategical consequences. It's much more the changing situation that means that this treaty actually sticks. Nekoliko mjeseci nakon potpisivanja mira, u Senj je doputovala komisija sastavljena od Mlečana i Austrijanaca, koje je trebalo utvrditi način konačnog rješenja uskočke prijetnje. Komisija je bila obavijena plaštem tajnovitosti. Nitko u Senju nije znao o čemu se točno vijećalo. Vladali su napetost i strah. Supruga uskočkog vojvode Andrije Frletića u nemoći je pribjegla ezoteriji. Na tragovima stopala članova komisije izvodila je magične radnje, kako bi utjecala na njihove odluke. No, nitko još nije znao da je komisija odavno donijela odluku i da nikakva magija ne može pomoći. Ostalo je samo pitanje provedbe. Svi uskoci koji su ikad sudjelovali u gusarenju protjerani su u zaleđe, daleko od Senja. Većina preostalih uskoka raštrkana je po habsburškim postrojbama u unutrašnjosti. Uskoci nisu djelovali samo u Senju. Moglo ih se naći posvuda po vojnoj krajini. Senjani su ostavili najupečatljiviji povijesni trag, pa se zbog toga često stječe pogrešan dojam da je uskočki pokret ekskluzivno senjski fenomen. Uz raseljavanje uskoka iz Senja ponajviše se veže Žumberak. Oko tamošnje utvrde Sicherberg, međutim,
već su odavno postojale uskočke pogranične postrojbe. Stoga, česte tvrdnje da je uskočka povijest Žumberka počela iseljavanjem Senjana potpuno su netočne. U Žumberak je protjerano samo nekoliko senjskih uskočkih obitelji, a ostale su raseljene po cijeloj vojnoj krajini. A posljednji čin te povijesne drame dogodio se u gradu Rijeci. Nakon potpisivanja Madridskog mira, u Rijeci je znamenita uskočka flota u potpunosti spaljena. Doba uskoka je završila. Današnji Senj sačuvao je malo toga od svojega izgleda iz uskočkog vremena. Grad je bio gotovo potpuno uništen u bombardiranjima za Drugoga svjetskog rata. Gradić na rubovima zapadne civilizacije, unatoč malom broju stanovnika i još manjem broju vojnika, uspješno je zagorčavao život velikim silama. Granična područja Osmanskog carstva i Venecije po cijeloj istočnoj obali Jadrana bila su pod stalnom torturom malobrojnih senjskih gusara. Kako je uskočki Senj uspijevao preživljavati okružen velesilama, koje su ga zapravo u svakom trenutku mogle sravniti sa zemljom? To je pitanje i danas otvoreno. Možda dio odgovora leži u tvrdoglavosti i urođenom otporu Senjana, koji se i danas osjećaju u tom ponosnom hrvatskom gradu. I think the significance of Senj in its own time is that it was a small city that operated on the borders of the great powers, but succeeded for more than a century in living not on the terms that were dictated to it, but on its own terms, that lived its own life, that found a way to succeed in the interstices, as it were, of the wars of the great powers. Arhivi u Istanbulu, Veneciji, Beču, Vatikanu, Dubrovniku prepuni su izvješća o nedjelima tih jadranskih nevaljalaca. Imamo sliku o uskocima koju nisu stvarali oni sami, odnosno imamo vrlo malo izvora u kojima uskoci govore o sebi, nego uvijek drugi govore o uskocima. To dakako onda jest problem za istraživače i nema načina, osim vrlo pažljivog pristupa izvorima, kako da ne upadnemo u zamku tog jednostranog gledanja na uskoke. Dakle, tko su bili uskoci? Pljačkaši, otmičari, nemilosrdni plaćenici, indoktrinirani križari, zastarjeli ostatak srednjeg vijeka. A možda su bili samo obični ljudi koji su nastojali preživjeti.
prehraniti sebe i svoju djecu. Neka svatko od nas, uz malu pomoć ove serije, nađe svoj odgovor. Češće u suradnji s Habs. Riusciva per il più. Imamo sve što nam treba. Dale. Kamera stop. Snimili. Dale. Kamera stop. Dale. Snimili. Kamera stop. I ovo polje vlada, odlično. Odlično. Kamera stop. Dale.